Prijetnje od terorizma u Republici Srpskoj nisu nimalo bezazlene. U MUP-u Srpske ističu da svakodnevno prate kretanja određenih terorističkih grupa i obećavaju da im neće dati mira, a posebno neće dozvoliti da se pripremaju u BiH za izvršenje eventualnih terorističkih napada. Nova uprava biće sastavljena od najiskusnijih policajaca, tvrdi Lukač. Koliko je terorista u BiH nije poznato ni njemu, ali njihova razgranata mreža se širi. Mnogi odlaze preko Austrije, preko drugih evropskih zemalja, tako da tu zametu trag, što im jeste cilj, da ne znamo gdje su otišli i gdje su se našli, ali prema drugim informacijama i saznanjima dolazimo do informacija da se radi o mnogo većem broju nego što u prvi mah izgleda. Do sada je 26 prema našim saznanjima poginulih na stranim ratištima iz Bosne i Hercegovine, među njima ima i žena. Uprava za borbu protiv terorizma i ekstremizma nije nikakva tajna policija, demantovao je ministar Lukač tvrdnje potpredsjednika SDS-a Ognjena Tadića, koji je rekao da predsjednik Srpske Milorad Dodik pravi policiju koja će tući narod. Danas u ovoj partiji podržavaju formiranje novih uprava, ali i upozoravaju. Mi mislimo da je to iskrena namjera, a vrijeme će pokazati. Ako bude i namjera da se obračunaju sa političkim protivnicima. Podsjećam ih da unutar svoje stranke imaju jak, sve više iz dana u dan, sve više političkih protivnika, pa nek se obračunaju, ja im toplo preporučujem. A što se tiče SDS-a, SDS će uvijek bolje od njih čuvati interese i bezbjednost Republike Srpske i u našim redovima sigurno nemaju s kim da se obračunaju. Osim ove, bit će formirana i uprava za obezbeđenje ličnosti i objekata i bit će sastavljena od 5 stanica policije i jedinice za operativnu podršku. Brojeće je preko 350 policajaca. U toj upravi bit će formirana jedna nova stanica policije na području grada Istočnog Sarajeva zbog zaštite naših ličnosti koje se posebno obezbeđuju i objekata u vlasništvu Republike Srpske na području Istočnog Sarajeva. Iz MUP-a su najavili da će Gradiška dobiti stanicu javne bezbjednosti koja je do sada imala samo policijsku stanicu. U nadležnom ministarstvu planiraju da napravi i reorganizaciju saobraćajne policije, s tim da će broj saobraćajnih policajaca biti smanjen, a pojačan nadzor na saobraćajnicama. U tom smislu uskoro će biti nabavljene nove stacionarne kamere i radari.